Emir Skenderagić prati konvenciju stranke Demokratske akcije. Burna su unutarstranačka dešavanja, Emire, obilježila period pred ovu konvenciju. Šta se očekuje? Očekuju li se dodatni prijedlozi još nekih kandidata za koji bi delegati mogli da glasaju i u kakvoj atmosferi protiče ta konvencija? Evo, najprije da kažem da u svečanoj atmosferi protiče konvencija, s obzirom da je organizovana na 28. godišnjicu od osnivanja stranke Demokratske akcije, koja je osnovana u ovoj zgradi 1990. godine. Dakle, tu se sada održava konvencija, čega su se svakako prisjetili njeni članovi. Što se tiče ovog perioda, uoči konvencije, on je svakako obilježen odustajanjem od kandidatura Denisa Zvizdića, predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine, i Sebije Izetbegović, direktorice kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Najprije je odustao Zvizdić krajem prošle sedmice, iako je imao, dakle, najveću podršku, odnosno najveći broj nominacija od strane općinskih organa SDA. On je odustao nakon što je predsjedništvo stranke odlučilo da će se kandidat birati tajnim glasanjem na ovoj konvenciji. Zvizdić je smatrao da se tako narušava jedinstvo unutar stranke, da se, dakle, članovi SDA dovode u situaciju da se takmiče jedni protiv drugih, i smatrao je da je predsjedništvo zapravo trebalo predložiti samo jednog kandidata. Također je ispomenuo svoje prijateljstvo s porodicom Izetbegović, u smislu da bi se on u toj situaciji, dakle, takmičio sa suprugom predsjednika SDA Sebijom Izetbegović, i na kraju je odustao od kandidature. Međutim, samo 5 dana nakon toga od kandidature je odustala i Sebija Izetbegović, rekavši da zapravo želi da se posveti popravljanju zdravstvenog sektora u Bosni i Hercegovini. Ona je, dakle, aktuelna direktorica kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Zahvalila se organizacijama SDA koje su je nominovale, ali je i ona, dakle, odustala od kandidature. Sve su to i pojedinci u SDA, konkretno potpredsjednik SDA Edin Ramić, ocijenili kao unutarstranačke probleme. On je to nazvao zapravo da su ova dva kandidata koje su na kraju ostala kandidati koji ne žele da odstupe od svoje fotelje ni za kakvu cijenu i ni pod kakvim uslovima, a zapravo su u utrci sada ostali samo Šefik Džaferović i Safet Softić, dakle, obojica dugogodišnji članovi SDA i dugogodišnji zastupnici, odnosno delegati u kantonalnim, entitetskim i državnim skupštinama u Bosni i Hercegovini. Džaferović je, dakle, član kolegija zastupničkog doma parlamenta BiH, Softić član kolegija Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Između njih dvojice će članovi konvencije da odluče. Iako su bila pozvana 262 člana konvencije, ovdje ih je došlo samo 207, iako je i to dovoljno da imaju kvorum, dakle, da mogu donijeti odluke. Nisu uvrštena nikakva nova imena kad su u pitanju kandidati, tako da će, dakle, članovi konvencije izabrati između Šefika Džaferovića i Safeta Softića. Članove konvencije inače čine članovi glavnog odbora SDA, zatim predsjedništva SDA, zatim suda časti, nadzornog odbora, zatim predsjednici svih opštinskih, gradskih, regionalnih i kantonalnih organizacija SDA, kao i svi delegati i zastupnici ove stranke na entitetskom i državnom nivou. Nakon što bude izabran, on bi trebalo da se obrati ovdje članovima konvencije, kao također i kandidat ove stranke za predsjednika, odnosno potpredsjednika Republike Srpske, Rami Salkić. Pratimo i dalje šta će odlučiti članovi konvencije. Čekamo ime kandidata SDA za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na predstojećim oktobarskim izborima u BiH. Hvala za sada. Emir Skenderagić, uživo iz Sarajeva.